Evo još jedna, onako, da martovsko poslijepodne 8. marta. Da vam samo prije toga nešto kažem. Ove pjesme i ovakav, zaista sam se sjetio nekih 8. martova u našem gradu. Znate šta se dešavalo, vjerovali ili ne? Muzika je obično startala, bar ja, od 8, odnosno od 10 sati ujutro, pa je odlazila jedna grupa do 1 sat, pa druga od 1 do 5, pa treća od 5 do 8, pa onda četvrta nas je od 8 do 2, 1, 2. Dakle, cijeli dan ja i moj sastav, zavisi kad koji i tako dalje. Pa evo ovako da se malo sjetimo i toga, između ostalog. Tako je to bilo.